الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. To je ajet o kome smo zadnji put govorili i nismo završili ovaj ajet. Ostalo nam je nešto kratko da završimo, inša Allah, znači 176. ajet, pa ćemo nastaviti dalje. 186. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. Odazivam se dovi molitelja koji me zamoli. Čovjek kada dovi svevišnjeg stvoritelja tabarake wa ta'ala, ne treba kazati: gospodaru moj, daj mi ako želiš, oprosti mi ako želiš, smiluj mi se ako želiš i tako dalje. Nego treba dova da bude odlučna, bez spominjanja Allahove volje u njoj. Mi kažemo često jednim drugima da te Allah oprosti, inša Allah. Ne treba tako da te Allah oprosti, inša Allah, te Allah oprosti. Treba, znači, biti odlučan u dovi. Odlučan treba biti kada čovjek dovi. Jer kada se kaže inša Allah, to je pokazivanje vrste neovisnosti. Ili ako želiš, i slično tome. Znači, ja nisam toga nešto posebno, ako želiš uradi, ako ne želiš, na kraju skoro da mi isto dođe. Ne, to je ta. Iako to čovjek ne cilja, međutim, izraz kada bi ciljao, to je problematično. Ali izraz sam po sebi ne treba da bude govorili smo zadnji put da je od edeba dove da bude, od nekih učenjaka i od uvjeta dove da bude šta? Kontekst dove šta? Ispravan. Da bude kontekst dove, znači isto tako ispravan. Pa čovjek kada kaže ako želiš, time pokazuje svoju neovisnost o onome od koga nešto traži. A ako rob osjeti neovisnost od svoga gospodara ili o svome gospodaru, on je završio svoje. Ne treba mu, već ima mu sivet na zemlji, ne treba da osjeti da on ne treba svoga gospodara. To je nedaća kojoj kojoj nisu, znači, koju nisu osjetili ili kojom nisu bili izloženi osim ateisti i njima slični ljudi. Došlo je u hadisu koga bilježe veliki hadijski autoriteti, između ostali Buharija, da je poslanik sallallahu rekao: idha da'a ahadukum falyazim al-mas'ala, kada neko od vas dovi, neka bude odlučan u onome što traži i neka ne kaže Allahu daj mi ako želiš ili slično tome, kaže Allaha ne može niko prisiliti. A umuvati se navodi Allahu, oprosti mi ako želiš, smiluj mi se ako želiš. Znači, način kako ne treba šta? Kako ne treba doviti. Pa, u dovi treba biti odlučan. I treba biti ubijeđen da će se uzvišeni Allah odazvati robu. Da se odaziva dovi molitelja. Ali ura predigao ruke, kaže, ja ću dobiti. Ja znam da od toga nema ništa, ali ja ću dobiti. Ti sam rekao da li ima od toga nešto ili nema.
Čovjek treba, znači, biti odlučan kada dovi i kada traži nešto od svoga gospodara, tebarake o teala, a nikako da izgubi nadu, njegovu milost, jer dovi onoga koji je plemenit i onoga koji je darežljiv i koji će se odazvati svojim robovima. Kaže Sufjan ibn Ujejnje, rahimehullahu ta'ala, neka kaže, nikoga ne spriječi to što zna o sebi da dovi. Znači, njegovi grijesi. Neka te ne spriječe tvoji grijesi da se obratiš svome gospodaru, jer kaže uzvišeni Allah se obratio najgorem stvorenju i blizu. Uzvišeni Allah je udovoljio dovi najgoreg stvorenja Iblisa, kada ga je zamolio pa upitao da mu da vremena, znači da ostane, a rabbi fanzirni ila yawmi yub'athun. Kaže gospodaru, ostavi me do dana dok ne budu proživljeni, pa mu je uzvišeni Allah udovoljio tome, kale inneke minel munzarin. Kaže, jeste, ti ćeš ostati. Tražio se, ostati ćeš. Udovoljio, znači mu, ovaj najgorem svome stvorenju udovoljio, pa kako onda da mu udovoljio čovjek koji mu je pokoran, ali zna ponekad biti i nepokoran. Naravno, dova ima svoja vremena kada se prima. Kada je posebno, to su te sezone, sezone dove, u kojima čovjek treba posebno, znači, jel tako, fokusirati se na dovu, kao što je dova u praskozorje, kao što je u dova kada se čovjek iftari, dova između ezana i kameta, dova između podne i kindije srijedom, dova kada se čovjek nalazi u nekakvim teškim, bezizlaznim situacijama, kada je čovjek na putu, kada je bolestan, kada pada kiša, kada se sastanu dva safa na bojnom polju, istično tome. To su vremena kada uzvišeni Allah prima dovu. Naravno, ima tu još vremena mnogo, poput Arefata, što je poseban dan dove, to vrijeme od podne do akšama. I druga vremena koja je spomenuta, mi ćemo kroz tefsir ovako nailaziti kako bude pogodna prilika, a autor će spominjati kroz tefsir svako od ovih vremena dove koje smo spomenuli u tim vremenima. Jer se u vezi s tim navode argumenti, navode se dokazi kojim se to potkrepljuje. Šehr ibn Haušeb kaže da mu je Umu Darda, rahimahullah, kazala, jesi li, kaže, ikada osjetio da ti jeza kad podilazi? Kaže, jesam. Kaže, dovi u tom vremenu Allah prima dovu. Međutim, Šehr ibn Haušeb, on je šari, oko njega kao prenosioca hadijskih stručnjaca imaju različita mišljenja. Ima oni koji su ga odbacili. Pa su njegovi hadisi mogu biti lako upitni, mogu biti problematični. I kaže autor, prenosi Džabir ibn Abdillah da je poslanik sa osvijem dovio u Mesdžidul Fetih. Mesdžidul Fetih je u Medini. To je Mesdžidul Hendak. Mesdžid el-Hendak ili Mesdžid el-Ahzab. Već je li tamo Mesdžid gdje se odigrala poznata bitka ili gdje su bili nešto od bitke se odigralo, nije u potpunosti, ali kako je to već bio sa slučaj sa bitkom sa saveznicima, o čemu uzvišeni Allah objavio posebnu suru. Kaže da je dovio poslanik, sa osaleme, tri dana. Dovio je ponedjeljak, utorak i srijedu. Pa mu se kaže, Allah odazvao kada je dovio u srijedu između podne i ikindije. Pa kaže Džabir radijallahu ta'ala anhu, pa sam ja, kad god bi me nešto snašlo, kaže, dovio bi ovim danom, pa bi znao, kaže, da uzvišeni Allah uslušao od mene dovu. Ovaj hadis bilježi imam Buharija u svome dijelu Al-Mufred i bilježi ga imam Ahmed u svome Musnedu. Imam Al-Munziri kaže da ovaj hadis dobar. I šejh Albani je podržio imama Munzira i on ga je ocijenio dobrim. Znači da bi Kabul dova bila srijedom između podne i kindije. Međutim, u lancu prenosilaca ovoga hadisa ima Kesir ibn Zaid. Njegovi hadisi bi bili tu negdje na vagi. Dalo bi se
diskutovati da li bi ovaj hadis mogao dobiti prolaznu ocjenu. Međutim, ovaj, imamo znači, učinjaka koji su prihvatili ovo predanje, ali nije sad za nas toliko bitno sama ispravnost predanja. Ima nešto bitnije. Šta je to? Kako je znao? To je dio odgovora. Kako? Može li se ovim hadisom dokazivati da je dova srijedom između ikindije, podne ikindije, Kabul? Poslanik je dobio jedan dan, drugi dan i treći dan. I treći dan mu uslišano. Znači li nužno da je to vrijeme kad je poslanik sam dovio, da je to vrijeme kad se uslišava dova? Doviješ, ti si dovio tri mjeseca, Allah se uslišao nakon tri mjeseca uslišana dova. Isto po pitanju poslanika sa osrame. Da je rekao, dovite u tom vremenu, kao što je rekao da se dovi između podne, između ezana i kamete, slično tome, to je drugo. Poslanik je dovio i primljeno je dova u tom vaktu. Da li to znači nužno da je u tom vaktu dova Kabul? To se, oko toga bi se dalo diskutovati. Dobro, riječi Džabira, ja sam dovio i znao da mi se Allah odazvao. Ne mogu ni one biti dokaz. Može Džabir biti i bio je sigurno, ako Bog da, od Allah zna kakav je kod iskreni Allahovi robova i Džabir i takvi poput Džabir ibn Abdillaha zaslužuju da im uzvišeni Allah, jeli, zaslužuju, kažemo, zbog Allahove velike milosti rahmeta, a on se odaziva kome želi, kada nikome se odazvao ne bi nikakvu nepravdu ljudima učinio, zaslužuje da mu dova bude kabul. Pa ni to nije šta, jasan. Tako da, doviti ne smeta da čovjek dovi u tom vaktu, ali da kaže, potrefio sam sunnetu, dovi 100% i tako dalje, jer hadis samo kod njega, kažem, dalo bi se diskutovati, jer samo Kesir ibn Zaid prenosi ovaj hadis u svojoj generaciji, a da li on može podnijeti sam, da li je toliko jak prenosilo da podnese jedan rivajet, da ga niko drugi ne podupire, to je pitanje, to je upitno. Međutim, ovdje je bitno isto napomenuti jednu stvar, a to je da je u ovom hadisu, ovakav kakav je, mislim na autentičnost, ciljano vrijeme dove, a nije mjesto dove. Jel u redu? Nije ciljano mjesto dove. Ne, kaže, ja ode posebno u Mesdžid al-Feth, gdje je poslanik sam bio i ja ću tamo doviti. Ne, ciljano je, kako kaže šejhul Islam u svom dijelu, Kitabu Siratul Mustaqim, kaže, ciljano je posebno vrijeme dove, a nije mjesto dove. Kad jeste džibu li, neka se pozivu mome odazovu. Kaže Mujahid, Rajab rahimahullahu ta'ala, kaže značenje ovoga, neka mi se odazovu kada je u pitanju vjerovanje i dijela koja trebaju da čine i ono što sam im naredio, da mi budu pokorni. To je njihovo odazivanje Allahovom tebareke ve teala pozivu. Dobro. Došli smo potom do 187. ajeta. وحيل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشرهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم يتم الصيام إلى الليل ولا تباشرهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله لكم آياته كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Dozvoljavam se da u noćima posta imate odnos sa ženama, da imate odnos sa svojim ženama. One su odjeća vaša i vi ste odjeća njihova. Allah zna da ste sami sebe varali. Pa je prihvatio pokajanje vaše i oprostio vam. Zato se sada sastajte s njima i žudite za onim što vam je Allah odredio. Jedite i pijte sve dok ne budete mogli razlikovati bijelu nit od crne niti zore,
a potom upotpunite post do noći. Sa ženama ne općite dok ste u itikjafu, u džamijama, to su Allahove granice i ne približujte se i ne približujte im se. Tako Allah u ajetima svojim obznanjuje propise ljudima kako bi se uščuvali. Ovaj ajet kojim se završavaju ajeti o postu govori o jednom propisu koji je u islamu bio pa dokinut. Uhilla lakum lejlatas, uhilla lakum, halal vam je, dozvoljavam se sada. Znači da je to prije toga bilo šta? Zabranjeno. Znači da je prije toga bilo zabranjeno, pa je promijenjeno, dokinuto, izmijenjeno i sl. Tome. Imam Ebu Davud bilježi u svome sunenu pod Ibn Abi Lejle, kaže, pričali su nam naši učitelji da bi neko kada bi prekinuo post pa zaspao posle toga, prije nego što jede i pije, ne bi jeo dok ne bi osvanuo. Znači ne bi jeo više cijelu noć do sabaha. Ani na sabahu, je li tako? Jer naredni dan je opet post. Pa je došao Omer radijallahu ta'ala anhu kući i zatekao svoju ženu, pa je htio od svoje žene ono što želi muž od svoje supruge, pa kaže, ja sam spavala. Kaže, ja sam zaspala. Pa je mislio da se ona izvlači, da traži opravdanja. Pa je došao i drugi ensarija koji je imao sličan slučaj. Bio je gladan. Pa je pitao, imate li šta za jesti? Kaže da ti podgrijemo hranu. Pa je zaspao. Pa kad su osvanuli, onda je objavljen ajet Uhilla lekum lejlete sijamir refesu ila nisaikum, pa je noć ostavljena, znači slobodna čovjeku da može da čini sve ono što bi mu pokvarilo post u drugom vremenu, a dozvoljeno mu je osnovi da čini. I došlo kod Buhari u Sahihu del Bera ibn Aziba da je rekao ashabi poslanika sa osaname, kada bi neko od njih postio pa dočekao vrijeme iftara pa zaspao prije nego što se iftari, ne bi jeo više to te večeri do sutra na večer. Zaspao malo prije iftara, probudio se, nije iftario, ušlo vrijeme posta davno, iftara, a on nije prekinuo post, tako bi ostao, znači, do sutra na večer. I kaže se da je Kajs ibn Sirme, el-Ansari, rahimehullahu ta'ala, da je postio, a u jednoj se predaji kaže, isto kod Buharije, da je radio na livadi, da je radio palme, da je obrađivao i već šta se čini s palmama. Pa je došao u kući svoje supruzi i rekao, kaže, imaš li hrane? Kaže, nemam, ali idem ti potražiti. Pa je otišla u potragu, a on je bio umoran, pa je zaspao. Pa je, kada je zaspao, kada je došla supruga, kaže, teško ti se, kaže, ti si zaspao. Pa je se on osvijestio sutra oko podne. Pa je uzvišeni Allah azza wa jalla objavio ovaj ajet. Uhilla lekum lejlete sijamir refesu ila nisaikum. Pa se ashabi obradovali tome. Pa se obradovali. I objavljeno je tada okulu vošebu hatta je tebejena lekumul hajtul ebjedu minel hajtul esvodi minel fečru. Jedite i pijete dok ne budete mogli razlikovati, znači i vrijeme dokle noć i dokle ujutro se dozvoljeno, znači konzumiranje hrane. I zabilježio je Imam Buharija od Al-Bara ibn Aziba da je rekao, kada je propisan post mjeseca Ramazana, nisu, kaže, prilazili ženama cijeli mjesec. Pa su neki, kaže, muškarci kradom to činili. Pa je uzvišeni Allah objavio, adam Allahu ennekum kuntum tahtanune enfusekum. Allah je znao da ste vi varali sami sebe.
tahtanune enfusekum. Varali ste, činili ste ono što vam je u osnovi bilo zabranjeno da činite. Pa čovjek kada uči nešto što je zabranjeno, on je prevario samog sebe, jer se ta greška vraća na njega samog, odnosno grije. Imam Taberi spominje da je Omar radijallahu ta'ala anhu bio kod poslanika, pa se je vratio i te večeri je ostao budan. Pa kada je došao, našao je svoju suprugu, ili bio je kod poslanika, pa kada je došao, našao je svoju suprugu da spava. Pa je kazala, ja sam spavala. Međutim, nije joj povjerovao, pa je sa njom imao intimni kontakt, kao i Ka'b ibn Malik. Pa kada su došli kod poslanika, tom prilikom, kaže Omer, došao sam Allahov poslaniče da se opravdam pred Allahom i potom pred tobom Allahov poslaniče, zbog ono što sam učinio, kaže, meni je moja duša uljepšala ono što mi je zabranjeno bilo ili vrijeme u kome mi je zabranjeno bilo da imam intimni odnos. Kaže, ima li za mene kakva olakšica? Postoji li šta za mene? Ovako Taberi bilježi u svome tefsiru. Ima li, kaže, za mene kakva olakšica? Pa je rekao poslanik, kaže, Omere, nije se to tebi trebalo desiti. To je mogao neko drugi, ali ne baš ti, Omere. Pa kada je došao kući, pozvao ga je poslanik sa nazad, kaže, vrati se. Pa mu je proučio ovaj ajet. Umeđu vremenu je objavljen ajet. Ispomnio isto An-Nahas i Mekki, da je Omer zaspao, pa potom imao intimni kontakt sa ženom, pa je došao poslaniku, sa obavijestio ga, pa je objavljen ajet, alim Allahu ennekom kuntum tahtanun enfusekom, znači sliče onome što smo prethodno spominjali. Kaže Sehel ibn Sad, kako bilježi Buhari u svome sahihu, kaže, kada je objavljen ajet, jedite i pijte dok ne budete mogli razlikovati crno od bijele niti, kaže, ashabi su zavezali bijeli končić i crni končić, vezali končiće za svoje noge. I gleda, jede dok ne bude mogao razlikovati. A nije bilo objavljeno min el fejr od zore, nego samo dok ne budete mogli razlikovati crnu od bijele niti. To je. Pa bi oni zavezali za noge i, jel tako, i mjere. Koliko su bili brižni da ne pogriješe, da ne naprave grešku. Oni su to shvatili onako kako je objavljeno. I u tom shvatanju nema ništa loše. Jer tako se razumije po spoljašnjosti. Pa je onda objavljeno min el fejr, kaže, pa su tada znali da se radi o tami noći i bijelini dana, a ne radi se o, u stvari, to je jeli, simbolika jeli, za vrijeme do koga se smije jeli, konzumirati hrana. I slično se prenosi od Muaza i od Ibn Abbasa, kao što je prenešeno od Elbera ibn Azima. I prenosi se to skupine tabina, prenosi se ovi povodi objave ovoga ajeta. Ima rivajet kod Ibnu Džarira i kod Ibnu Bihatima Razi o njegovom tefsiru od Ibnu Abbasa. I ovaj rivajet ima dobar lanac prenosilaca. Da Ibnu Abbas rekao, kada bi klanjali jaciju, bilo bi im zabranjeno da imaju kontakt sa ženama i hrana i piće. Sve do naredne noći. Kaže, pa su neki ljudi napravili prijestup u tom pogledu, pa su došli, žalili se poslaniku, a između nje je bio i Omer. Ovdje se spominje jacija. Spominje se šta? Jacija namaz. Spominje se jacija namaz, a vamo se gore spominje svugdje šta? Šta se spominje? O ovim rivajetima prije sve što smo spomenuli. Zora, iftar. Ima li još? Ima li spavanje? Spavanje spominje svugdje. Zora se ne spominje svugdje. Zora spominje samo u rivajetu ovdje kod Sehla ibn Sada Esaidija, kod Buharije što smo spomenuli. Svoj spominje spavanje, pa je zaspao. A ovdje se spominje jacija. Šta je sada onda
posrijedi. Dobro, on je dočekao jaciju i nije spavao. Vredi li propis? Imamo dva hadisa. Jedan spominje šta propis. Jedni rivajci spominju koga? Spavanje, a drugi spominju jaciju. I po spoljašnosti ti hadisi su oprečni. Odnosno, ovaj hadis Ibn Abasa je oprečan sa... A ovi su hadisi jače lance prenosilaca od rivajta Ibn Abasa. Međutim, po ispravnom mišljenju nema ovdje kontradiktornosti. Nema oprečnosti. Zato što je ovdje je spomenuta jacija, zato što je jacija uglavnom vrijeme kada ljudi šta? Spavaju posle jacije nema sjela. Je li tako? Nema sjelenja posle jacije. Tako bi trebalo da bude. I ljudi uglavnom spavaju posle jacije. Pa se ovdje jacijom ukazuje na šta? Na spavanje. Tako Ibn Hadžer pomirio ove rivajete. I to su ovaj riječi da ne mogu biti preciznije. Jer pomiriti dva rivajeta je preče nego odbaciti jedan. Jer to se rekao poslanik, dodam što je došlo, dobrim lancem prenosilaca mi kažemo to je rekao poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Naravno, nije preneseno mutevatirom kao Kur'an ili možda lancem koji je kao kod Buharije, koji je u samom vrhu što se tiče ispravnosti. Međutim, to su rivajeti koji se prihvataju. Pa nema u ovom pogledu, znači šta? Oprešnosti između ovih rivajeta, oni su, znači, jedni i drugi mogu proći i ciljano je ovdje, šta? Spavanje. Spavanje je ciljano, tako se može, znači, jer ako kažemo da je ciljanja jacija, onda je problematično. Doveli smo u problemu, a ako kažemo da je ciljano spavanje, jacija se može uklopiti u šta? Jer je to vrijeme kada ljudi idu na, na spavanje. Jeste. A potom kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: "Uhilla lakum laylata as-siyami ar-rafath." Dozvoljavam se ar-rafath. Rafath je ovdje simbolika za intimni odnos. I tako je to protefsirila skupina učenjaka. Našao sam kod Ibn Hatima Razi u njegovom tefsiru 15 učenjaka iz Selefa. Što da sahaba, što od tabina, da tefsire ovo refes, da je to intimni odnos. Neki kažu da to sve što vodi isto ka intimnom odnosu, slično tome. Međutim, apsolutna većina učenjaka iz prvih generacija to tefsiri kao intimni odnos. Pa je dozvoljeno muškarcu, znači u noćima Ramazana da ima, znači, intimni kontakt sa svojom suprugom. A to je u stvari i to je Allahova milost prema ljudima u njegovom šarijetu, gdje nema otežanja. I koliko je ashabima bilo u njihovo vrijeme kada se objavi jedan propis, pa se dokine, pa se izmijeni, pa su bili prisutni. Znači, sve sto osjetili su, znači, jedan propis i drugi propis. Ostali ljudi nisu osjetili propis nekakav koji je bio teži pa olakšano tim propisom. To su osjetila sahabi poslanika, sallallahu sallam. Pa je uzvišeni Allah, znajući, a tako, ovaj umet, i znajući kakve će generacije doći, ko će biti, šta će biti, olakšao, znači, u tom, je li, pogledu, pa je dozvolio, je li tako, noći da čovjek može činiti ono što mu je u postu, je li tako, što mu je zabranjeno. Uhilla lakum laylata as-siyami ar-rafathu ila nisa'ikum. Dozvoljavam se, znači, u noćima posta da imate odnos sa ženama. Naravno, ovdje je nužno ukazati na jednu činjenicu koja je postala stvarnost u našem vremenu. A to je da se sve češće žene doživljavaju i njihova uloga kako u braku, tako u društvu, gledajući kroz prizmu ovoga što spominje u ajetu. Kao ponekad da se kaže osnovna uloga je žena da budu igračke u rukama muškaraca, da zadovolje svoju potrebu i nakon toga i samo, naravno nije to spomenuto u ajetu tako, nego one su igračke u rukama muškaraca,
i dok mu je potrebna, potrebna. Kada mu nije potrebna, samo je ovaj razvede, nakon toga dovede drugu i tako ide poigravanje sa, nerijetko se dešava tako poigravanje sa muslimankama. Naravno, to je suprotno i Kur'anu, i sunnetu, i konsensusu učenjaka, i zdravom razumu, i ovaj svim kriterijima mogućim koji su postavili razumom obdareni ljudi na zemlji. Uzvišeni Allah u Kur'anu obavezuje muškarca kada je u pitanju žena, pa kaže wa ashiru hunne bil ma'ruf. Kaže, sa njima lijepo živite. Sa njima lijepo živite. Najljepše da život, suživot bude među vama, a nikako da bude među vama, jeli da se gleda muškarac kao objekat koga treba iskoristiti, što više para iz njega izvući, a ili ženu, jel tako, kao objekat u kome čovjek udovoljava svojim strastima i to je to. Kaže Imam Ahmed, živio sam sa Umu Salih, to je, Salih je majka njegovog sina Salih, njegova supruga. Živio sam, kaže, sa njom 30 godina, kaže, nikad se nismo razišli. Nikad se nismo preriječili. U 30 godina života. Kada su pitali Ebu Osmana Nejsaburija, on je od učenjaka 3. 4. hidžreskog stoljeća. 3. On je umro 298. hidžreske godine. Kada su ga upitali šta je kod tebe, u koje dijelo nakon Allahove milosti i njegove dobrote polažeš najviše nade, kaže, polažem, kaže, najviše nade u dijelo. Ja sam, kaže, bio kao dječak, kao mladić, a, kaže, osjećao sam odbojnost prema ženitbi. Nisam htio da se ženim. Kaže, pa mi je porodica pritisak vršila na mene da se oženim. Kaže, pa jednoga dana došla jedna žena je kazala, kaže, tako ti Allaha oženi me. Da li je došlo to posredstvom ili porodice ili onako, kako je već bilo, nije bitno. Kaže, pa kada mi je tako kazala, rekao sam, dobro, ako već tako me moliš, to je završeno. Pa sam se, kaže, oženio. Doveo babu, jen. Kaže, kad sam ušao kod nje, nije vidio prije toga. Kad sam ušao, kaže, kod nje, kaže, ona ne vidi u jedno oko, kaže, šepa na jednu nogu i kaže, sva je izobličena. Kaže, pa sam odglumio kao da se ništa nije desilo, da je to sve odlično. I kaže, ostao sam, kaže, tako sa njom 15 godina žive dok nije umrla. Nikad, kaže, nije osjetila od mene da ja nju prezirem. Jel tako? Jer srce i ljubav to je nešto što je u Allahovoj ruci. Tako. To čovjek ne može izmijeniti. Juče mu bila ružna, danas mu lijepa. Kaže, pa sam 15 godina trpio, a kaže, kad sam bio sa njom, kao da sjedim, kaže, na užarenom panju. Žaravica, panj ispod mene, kaže, sjedim na njemu, tako, a kaže, ona toliko me, kaže, voljela da mi nije dala da idem iz kuće. Kaže, pa sam ostao pored nje, nikuda nisam išao, osim ono što nužno moraš izaći i otići. Kaže, stalno sam bio, kaže, pored nje, dok nije, kaže, umrlo. Kaže, ne očekujem, kaže, da će me Allah i za što više nagraditi, kaže, od tog dijela, kaže, što nisam htio srce da joj slomim, da joj kažem istinu koju nosim u srcu. Kaže, Ebu Darda je govorio svojoj supruzi, Umu Darda, tako je zabilježio mama Ibn Asakir u svojoj povijesti. Kaže, kad me vidiš da sam ljut, kaže, razveseli me, udovolji mi. A kaže, kad te vidim da si ljuta, udovoljit ću ti. Kaže, u protivnom nema braka, razit ćemo se odmah. Ona ljuta i on se još naljuti zato što ona ljuta. I onda ona postane još ljuća. Ne, tako brak ne ide. I onda dođe do čega? Do fizičkog obračuna. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada nije, kaže Ajša u hadisu od Ahmeda, kaže, nikada kod imama Ahmeda, nikada, kaže, nije udario nikoga svojom ženu, kaže, nikada nije nijednu udario svojom rukom. I kad se je htjela udati Fatima bint Kajs,
kod muslima ima predanje, da se Fatima bin Kajza je muž razveo, pa kad je istekao idet, došli su da je prošla je Muavija, bin Ebi Sufjan, došao da je prosije Ebu Džehm i došao je Usame ibn Zejd. Pa kaže poslanik sa osaname, nemoj se, kaže, udati za Muaviju. On nema para, kaže. Ne možete izdržavati. A Ebu Džehm, kaže, fe innehu darrabun lin nisa, kaže on, on samo udara žene. Kaže, udaj se za Usamu ibn Zejda. U drugoj spredaj kaže, on ne spusta batinu sa svoga ramena. Znači, batina je tu i, jeli, čeka. Ne udaj se, kaže, ne udaj se za njega. Udaj se za Usamu ibn Zejda. I poslanik kad se obraćao Ajši, kaže Ajši, ja Ajš. Nije rekao ja Ajša. Ja Ajš. Iz Milja, kada se obraćao. Uzmite to. Naravno, ne možemo ništa porediti. To je, nema poredbe, ali uzmite vi sada one koji, za koga je žena ujutro koza, popodne je ovca, a navečer je krava. Poslanik kaže, ja Ajš. U predaji kod Taberanije se kaže da je govorio ja Ajš. Ja Ajš. Šta ti je, kaže, pa te vidim da si radosna. Kaže, Allah poslaniče, kako da ne budem radosna, kaže, ti meni dovio. Ti mi dovu činio, kaže, da me Allah nijedan grijeh ne ostaje da mi ga ne oprosti. Ali predaj je daif. Kod imama Taberani u njegovom dijelu, dua, ima predaja, da je rekao, ja Uvejš. Iz toga problemi koji imaju između muškarca i žene, uglavnom su odgovorni muškarci za te probleme. Ono što je praksa pokazala, da su muškarci odgovorni muževi za probleme, nisu žene. Ne zato da ih muškarci iniciraju, da oni prave probleme, da ih oni fabriciraju, to rade i jedno i drugo. To je neizmjenično, je li tako? Međutim, muškarac je odgovoran zato što nije u stanju da ulogu koju mu je uzvišeni Allah dao, da tu ulogu, znači, u svome životu primjeni i da ju da njeno mjesto. A to je da bude on vođa u porodici, da bude glava u porodici. Pa zbog toga nastupaju problemi. U protivnom, da čovjek zna to što je, čime je zadužen, da vodi brigu o svojoj porodici na način kako od njega Islam traži, ne bi se dešavalo ti mnogi problemi. I da je život pun kompromisa i dogovora, a da ne ide sve to preko koljena da se rješava i povišenim tonom i tako dalje. Pa uzvišen, jel, zađe hoće pravdu od supružnika jednog i drugog. Imam Muaz ibn Džebel, ashab, radijallahu ta'ala anhu, je imao dvije žene. I umrle su isto vrijeme. U isto vrijeme su umrle. I tada je neka epidemija bila u Šamu, pa kad je došao, zakupo ju isti kabor. Ali je među njima bacio kocku koja će prva ići u kabor. Da ne učini nepravdu. Po propisima, kada je bio kod jedne, ne bi se abdestio kod druge. Ili ode kod druge, ponekako je potrebno, ne bi tamo pio vode. Tako, gdje si bio, šta si bio, a ide abdesti, sad je namaz. Kaže, abdestio sam ja tamo kod nje. A je abdestio kod nje, odlično, fino. Hajde, klanjaj, kad dođeš, pričat ćemo. Ćeš vidi gdje se abdestio. I o tome su vodili računa. Mujahid ibn Džabr kaže, od njega to bilježi imam ibn Šejbe, bilježi to ibn Munzir, da je govorio, kaže, ashabi bi se mirisali jednoj ženi i drugoj ženi. Kako se ne miriše jednoj, tako se ne miriše i drugoj. A Džabir ibn Zejde Lezdi, kaže, ibn Šejbe, bilježi od njega u Musannefu, kaže, brojao sam, kaže, poljubce između mojih žena i koliko poljubim jednu puta, toliko i drugu.
Jer će čovjek koji ima, bude imao dvije žene doći na sudnji dan, a jedna mu strana kriva. Herava. Oda ovako. Zato što je nepravedan bio. To je njemu znak da je bio šta? Zalim, da je bio nepravednik. Pa je nepravda ove prirode posebno opasna zato što se radi o slabašnjom Allahovom biću, koja nema snage sama da se obje, da se ona sebi, tebi suprostavi na takav način kao što ti možeš njoj činiti, jeli? Njoj činiti nepravdu. Iz toga, u mnogo slučajeva gdje problema ima u braku, lijepom riječu to se može, lijepa riječ to može riješiti. Na riječ se ne plaća porez. Pričaj. Kažeš lijepu riječ, jel tako? Možeš jednom lijepom riječu jednom kazati da tako izmjeni, da problem nestane. Kad se pojaviš, sunce izgubi svoj sjaj. Ali moraš znat hitnu. Nije ona navikla na takve riječi. Kaže poslanik u hadisu, kaže, ja štitim pravo dvije skupine, dvije kategorije. Žene i siročeta. Siroče nema nikoga. Nema ga ko braniti. A tako i žena, s druge strane. Pa poslanik kaže da štiti pravo, štiti njihovo pravo. Kada je došao Alija radijallahu anhu da prosi Fatimu, kaže poslanik, ona kaže, ona tebi pripada pod uslovom da se prema njoj lijepo ophodiš. Da se prema, pod uslovom da se lijepo ophodiš. Ako hoćeš lijepo, ženi se. Ako nećeš, idi traži onoga ko će pristati da ti budeš takav prema supruzi. Malo uzmeš, provodaš je malo po Vlašiću, do Jablaničkog jezera, po Igmanu. Mjesec, dva, sklepaš joj bebu i nakon toga digneš sidro i pobjegneš iz države. Odeš, negdje te tamo ambasadama, te negdje tamo ganjaju. Da priznaš očinstvo, da se ne sramoti pred društvom, da ima neka, da imaš izdržavanje, imaš obavezu prema djetu da ga izdržavaš. Ovaj, te vrste zulma su najgore. Zulum činiti jakom i snažnom je manji greh nego činiti slabašnom biću koje nema nikoga. A Bogem bojac je da to biće slabašno kad digne svoje ruke i zaplače svome gospodaru, možeš dočekati zore da ne možeš pomjeriti s kreveta. Da budeš kao daska. Dobro. Mi ne kažemo žena, ima žena koje su, takve su kakve su. Međutim, muškarac mora biti mudar i mora balansirati i mora uvijek nastojati da smiruje i mora preduhitriti neke stvari, a nikako kad dođu problemi da on to nakon toga rješava nekakvim represivnim mjerama, kaznama i tako dalje. To znamo pravi još veće probleme. Uhila lekum lejnate sijam ir rafesu ila nisaikum. Hunne libasun lekum. One su vaša odjeća. Wa entum libasun lahun. A vi ste njihova odjeća. Odjeća je ovdje nazvano je odjećom zato što dolazi do bliskog kontakta, tjelesnog, fizičkog. I kao odjeća što dira čovjeka, tako dolazi do kontakta iz muža i žene i zato su nazvane. Znači, nazvane su odjećom. A odjeća čovjeka štiti i od temperature visoke, i od niske, i od kiše, i od vjetra, i od... Pa muž i žena, znači, štite jedno drugo, a da ne učini ni jedno ono što je zabranjeno i potpomažu se međusobno u pokornosti. Alim Allahu ennekom kuntum tahtanun enfusekum. Allah je znao da ste vi sami sebe varali. Jedni druge ste varali.
između muža i žene, kao što kaže uzvišeni Allah azza wa džel, taktuluna enfusekom, ubijate sami sebe. Ne ubijate sam sebe čovjek, nego ubija drugog, ali budući da ubio drugog, kao da ubio samog šta? Kada ubija drugog muslimana, kao da ubija samog šta? Sebe. Fetabe aleikum. I on je prihvatio pokajanje vaše. Ovo prihvatio pokajanje vaše može biti, može se protumačiti na jedan od dva načina. Može biti da je prihvatio pokajanje zaista od onih koji su napravili taj prijestup, a može biti da im je uzvišeni Allah, da se cira da im je dao tu olakšicu i znači širinu u ovom propisu. Kao što kaže uzvišeni Allah azza wa džel, alime en len tuhsuhu fetabe aleikum. On je znao da vi to nećete moći izdržati, pa vam je oprostio, misli se, olakšao. Misli se, olakšao. Kao što kaže za iskupninu za nenamjerno ubistvo, femen lem jeđid fesijamu šehreni mutetabi'ini teubete min Allah. Ako ne nađe, neka posti dva mjeseca uzastopno, oprost od Allaha. Misli se šta? Olakšanje od Allaha. Oprost od Allaha, misli se olakšanje od Allaha. Fa'afa ankum. On je primio pokajanje vaše i oprostio vam. I oprostio vam. Isto postoji mogućnost da se radi o oprostu grijeha i postoji mogućnost da se radi o olakšici i o tome da Allah učinio širinu u propisu. Kao što došlo u hadisu, kaže autor, navodi se u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, prvo vrijeme je Allahovo zadovoljstvo, a zadnje vrijeme je Allahov oprost. Ima i dodatak u rivajetu, a srednje vrijeme je Allahova milost. Znači, prvo vrijeme je Allahovo zadovoljstvo u namazu, prvi vakat, kad kažeš u prvom vakatu, to je Allahovo šta? Zadovoljstvo. Srednje vrijeme, to je Allahova milost. A zadnje vrijeme, to je Allahov oprost. Ovdje se oprost misli širina. Da ti je dozvoljeno da ti klanjaš namaz, šta? I u zadnje vrijeme. Ne moraš klanjati ni u prvo, ni u srednje vrijeme. Naravno da to ne bude da čovjek običaj. Međutim, kada bi klanjao 15 minuta prije isteka vremena, 10 minuta prije isteka vremena, stigao je namaz, šta? Klanjati u vaktu, je li tako? Pa se misli tu, ovdje kada se kaže Allahov oprost, zadnje vrijeme misli se Allahova šta? Milost u progledu propisa, znači širina, da je znači ovaj dozvoljeno jeli klanjati i u tom jeli vaktu. Međutim, ovaj hadis koga je spomenuo autor, bilježi ga imam Bejheqi, bilježi ga imam Darekutni, i on je daif. Daif, tako kaže imam Ahmed. Imam An-Nawawi, Ibn al-Muleqi, Ibn Tejmije, Ibn Adi, Ibn Hibban i brojni ostali hadijski slušajci kažu da ovaj hadis ne ispravan. Iako značenje kao značenje, ali tako da je namaz, naravno, u prvo vrijeme je bolji, bolji je namaz u prvo vrijeme, osim sabaha kod Hanefija. Hanefije kažu da je sabah bolje klanjati kad se razdani, kad se već tako, dok je mrak. Oni imaju hadis na koji se pozivaju esfiru bil fajr. Esfiru. Pa ko prihvati taj hadis? Međutim, poslanik od Buharije u Sahihu ima da su ashabi klanjali i kada bi neko preselamio od njih, da ne bi mogao poznati onoga koje je kod njega. A i da bi se žene vraćale, kaže, niko nas ne bi mogao poznati od noći, od dame. Minel gales. La jarifu hunne ehadun minel gales. Ne bi niko žene vraćale posle sabaha, niko je ne zna. Zbog čega? Zbog tame. Zbog tame. Ovim hadisom je šejh Albani dokazivao da nikab nije vađib. Kaže, nije mogao poznati zbog čega? Da nije bilo tame, šta? Poznao bi. Je jedan od načina dokazivanja. Nije jasno, jel tako? Ne govori se o nikabu, međutim, iz propisa šejh Albani je tu, rahimehullahu ta'ala, zaključio, jeli da
da nikab nije stroga obaveza, nego da je pohvalno. Dobro. Pa ste sami sebe varali. Ko je sam sebe varao? Sam. Omer. Omer. Da nije došlo u hadisu da je to Omer uradio. Omer radijallahu ta'ala anhu. Omer pogriješio, iz njegove greške iziđe hajr. Kad bi kazali, a ne može se reći, ne može se reći. Ali to, pod nekakvom pretpostavkom, da kažemo, da se vidamo za pravo da kažemo, mogli bismo reći, Omerova greška bolja od naših dobrih djela. Omer pogriješio, Allah dao u tome hajr. Dao olakšicu umetu cijelom. Naravno, nije tako, jel tako, hajr je, jer greška je greška, koga god da bila. Međutim, uzvišeni Allah, velikani kad pogriješe, ha, Ajša radijallahu anha izašla sa poslanikom, sa osvarom na put, uzela, pozajmila ogrlicu od svoje sestre, izašla put i izgubi ogrlicu. I ashabi se digli, a ogrlica bila pod devom. Tražili od nema i Allah objavi ajet o tejemu. Ostali ljudi, nema vode, nema ništa, na putu bili. Pa kažu majko vjernika, nikad kaže, se nije desilo nekakav, a desio si prije toga događaj potvore Ajše. Kaže, nikad se nije desilo tebi nekakvo zlo, a da u tome Allah nije dao hajr. To je bila beričetli generacija, beričetli ljudi koji žive uz najboljeg čovjeka, sallallahu alejhi ve sellem, žive. I nakon toga, logično je tako da bude ono što se dešava, da bude hajr i dobro za njih, a i za nas nakon njih. فالآن باشرهن i od sada se sastavite s njima. Ovome ću inša Allah nastaviti u našem narednom predavanju. Allahu ta'ala nam salli Allahumma ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu, Allahu.